الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Hvala Allahu subhanahu wa ta'ala, neka salavat i selam na Allahu poslanika i vjerovjesnika Muhammeda, na njegovu porodicu, njegove plemenite ashabe i na sve one koji slijede u dobru sve do sudnjega dana. Braći i sestre, nastavljamo sa serijalom obraćanja na temu Al-Hukmu bi ghayri ma anzala Allah, suđenje i vladanje onime što Allah nije objavio, odnosno suđenje zakonom mimo Allahovog zakona šerijata. Na prethodnim predavanjima smo ukazivali na važnost ove teme, na povezanost i neraskidivu vezu između čovjekovog imana i njegove pokornosti Allahu u hukmu i prešli na dokazivanje obaveznosti suđenja i vladanja Allahovim zakonom i pokoravanje njemu suđenja pred njim. Pa smo na jednom od tih predavanja, mislim da je to bilo četvrto, prokomentarisali, riječima uleme, naravno 8 ajeta iz Allahove knjige, na 5. 3 ajeta, na 6. predavanju ponovo 3 ajeta, ali iz pasusa ili iz odlomka sure Nisa 59. do 65. Na 7. predavanju prokomentarisali riječi Allah tebareke ve taala iz sure Teube 31. ajet. Na 8. predavanju smo prešli na govor o ajetima, o komentaru ajeta Allah tebareke ve taala iz sure Al-Maide od 41. do 50. ajeta sa naravno posebnim osvrtom na ajet 44. Allah subhanahu wa ta'ala kaže u dijelu tog ajeta: "Faman lam yahkum bima anzala Allahu fa ulaika humul kafirun." A oni koji ne sude po onome što Allah objavio, takvi su pravi kafiri, takvi su nevjernici. Pa je tema 8. predavanja pretprošlog bilo objašnjavanje i ustanovljavanje pravog sebebu nuzula, odnosno povoda objave ovih ajeta. Povodom čega su objavljeni, šta je iniciralo, šta je izazvalo i potaknulo na objavu ovih ajeta. A na 9. prošlom predavanju smo govorili na temu koga se tiču ti ajeti, nakon što se ustanovilo dakle, da su zaista objavljeni povodom i zbog i radi židova, jevreja, njihovog manipulisanja i skrivanja Allahovi propisane postupanja po njima. Na prošlom predavanju smo govorili, nakon objašnjavanja da su oni bili židovi, povod objavljivanja, na prošlom predavanju smo govorili o tome na koga se odnose ovi ajeti, posebno hukam iz njih, to jest ko je to kafir, ko je to zalim, ko je to fasik, ko su to nevjernici, ko su to zulumčari, nepravednici i ko su to griješnici iz ajeta 44., 46. i 47. sura Al-Maide. I kao što smo na 8. predavanju ustanovili i dokazali da su ovi ajeti objavljeni povodom jevreja, tim povodom i sebebom, tako smo na prethodnom 9. predavanju jasno objasnili i utvrdili da je značenje ovih ajeta zaista generalno, općenito u primjeni i sada nastavljamo sa početkom spomena situacije u kojim je suđenje zakonom mimo Allahovog zakona veliki kufar. Suđenje po nečemu drugom mimo onoga što Allah objavio kada je veliki kufar. Kao što rekoh, pošto je najispravnije da su ovi ajeti općeniti u primjeni i da se tiču ne samo židova povodom kojih su objavljeni, već da se propisi iz ovih ajeta, nevjernici, zulumčari i griješnici tiču svakog onoga ko se bude okitio, a loše je li ono čime se okiti, ko se bude opisao i ko se bude poistovjetio sa židovima u ovom opisu suđenja nečim drugim mimo onoga što je Allah objavio. Kad već rekao ko se bude poistovjetio sa njima, sa židovima, rekao Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem u poznatom hadisu koji bilježi Imam Ahmed u svom musnedu: "Omen tešebehe bi qaumin fa huwa minhum", onaj ko oponaša da narod njemu i pripada. Pa ako ova prijetnja važi za onoga ko okači kravatu možda danas, da je nad njim prijetnja ako bez ikakve potrebe tipa odjevanja, tipa pertle, pertle imaju svoju funkciju, jel? Da zavežu obuću, kajiš ima svoju funkciju, da pritegne pantalone, dugme na košulji ima svoju funkciju, da zakopča istu košulju. Međutim, kravata, jel, osim što je zaista kažu, izmišljena od strane židova, ona uz to nema nikakvu funkciju na tijelu. Dakle, njome se niti nešto steže, priteže na košulju koja je već, jel, uglavnom pritegnuta dugmadima i slično. Pa kažem ko sebe izgledom, šeširom, poput židova ili nekom garderobom, nekim ponašanjem, nekim rečnikom, nekim manirima, nekim pravilima ponašanja poistovjeti nekom narodu, upada u veliku prijetnju Allaha tebareke ve teala da bude opisan i pripisan njima.
Ne kažem definitivno velikim kufrom da čovjek mora biti nevjernik ako je stavio šešir, daleko od toga, ali kažem prijetnja je nad njim i toga se treba kloniti. Pa ako je tako povodom stavljanja šešira ili kravate ili oponašanja nekoga u govoru ili u ponašanju, slijeđenju nečijih puteva, sporedno u nekim ograncima, kako je onda prijetnja iz ovoga haditha upućena onima koji uzmu i oponašaju židove zbog kojih je objavljen ajet da su oni koji to urade nevjernici, kakve je prijetnja onima koji oponašaju židove u tome, odnosno u nepostupanju po hukmu Allaha subhanahu wa ta'ala, a uzimanju svojih strasti ili nekog drugog vjerozakona za ono čime će suditi i čemu će se pokoravati. Tema večerašnjeg predavanja jeste početak govora o situacijama u kojima je suđenje zakonom mimo Allahovog zakona, odnosno nesuđenje po Allahovom zakonu, veliki kufr. Veliki kufr koji izvodi iz vjere. Prije što pređemo na detaljnu raspravu na ovu temu, volio bih da citiram pasus ili citat jedan veći, malo duži od Ibnul Qayyim el-Džauzija, koji je u dijelu Medaređu Salikin u prvom tomu na 336. i 337. stranici rekao sljedeće. Citat se inače zaista tiče baš precizno ove teme, govori je upravo baš o ovoj temi o kojoj govorimo ovdje. On diskutuje dakle o ajetu فَمَنْ لَمْ يَحْكُمْ بِمَا أَنْزَلَ اللَّهُ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الْكَافِرُونَ. Oni koji ne sude po onome što Allah objavio, oni su kafiri. Pa je Ibnul Qayyim u ovom citatu objasnio koren razilaženja, koren ovoga problema, ove teme i dao primjere situacija u kojima je to veliki kufr, a situacija također u kojima je to mali kufr. Nažalost, oni koji nam se suprotstavljaju, kao što smo primijetili, ne razumiju na ispravan način zbog svojih bolesnih srca, ne razumiju govor Allaha subhanahu wa ta'ala, kako očekivati da razumiju govor učenjaka. Ali naše je da prenesemo, da se mi dodatno ubijedimo i podučimo i naoružamo zbog sebe, svog jekina, odgoja svojih porodice, onih s kojima smo u okruženju i zbog pozivanja onih s kojima se srećemo, Allah je taj od koga tražimo pomoć u svemu tome. Ibnul Qayyim je, kažem, rekao, kada je spomenuo uopšte mali kufr, spomenuo je, ovo je tumačenje Ibnu Abasa i nekih od ashaba o ajetu فَمَلَ مِحْكُمِ مَا أَنْزَلَ اللَّهُ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الْكَافِرُونَ. Kaže, ovo je govor Ibnu Abasa i nekih ashaba o ajetu, oni koji ne sude po onom što Allah objavio, oni su kafiri. Kaže, Ibnu Abas je rekao, to nije vrsta kufra koja izvodi čovjeka ili počinioca izvan okvira islama, to je kufr, ali nije poput kufra nevjerovanja u Allaha i sudnji dan. Kaže Ibnul Qayyim, to je također stav Tavusa, a Ata, odnosno Ibn Ibn Bah, Ata je rekao, to je kufr dune kufr, manji oblik kufra, manji oblik zulma i manji oblik fiska. Nastavlja Ibnul Qayyim i kaže, neki od njih, dakle govori koja sve postoje mišljenja po pitanju ajeta, oni koji ne sude po onom što Allah objavi, oni su pravi kafiri. Pa je prvo rekao da se Ibn Abasu pripisuje da je rekao to je mali kufr, kufr dune kufr, rekao da tako misli i Tavus i citirao je slične riječi od Ata ibn Ibn Rebaha. Kaže mu Kajim dalje, neki od njih, od učenjaka, od Selefa, su protumačili ajet da se tiče, da se odnosi na nesuđenje po onom što Allah objavio zbog odbacivanja, negiranja, poricanja. Pazite, kaže ovo je stav i krime, mišljenje i krime, ali ovaj stav je daleko od ispravnosti ili teško da je ispravan, zato što je samo dijelo odbacivanja kufr, bez obzira da li se sudilo time ili ne. Zastaću ovdje, moje riječi su sljedeće, želi da kaže da, iako je i krime, a i krime je poznati, ugledni, veliki tabi'in, Imam Ibn Qayyim prigovara tabi'inu i njegovo mišljenju koje je došlo do njega, pa kaže, iako je i krime rekao da su ljudi kafiri, oni koji ne sude po onome što Allah objavio, da se to tiče, to nevjerstvo, da se tiče nesuđenja po onome što Allah objavio zbog toga što čovjek to odbacuje, taj šerijat. Pa on kaže, ovo ne bi trebalo da bude ispravno, jer je samo odbacivanje, samo po sebi kufr, bez obzira čovjek sudio ili ne nakon toga. Dakle, želi da kaže da je to ispravno, Allah ne bi rekao oni koji ne sude po onom što Allah objavio su nevjernici. Već bi Allah rekao oni koji ne smatraju obaveznim suđenje Allahovim zakonom, oni su nevjernici. Sudili, ne sudili, oni koji ne smatraju to obaveznim, oni su nevjernici. Već je rekao oni koji ne sude. Dakle, želi da kaže, ne vraća se to na srce, već se tiče djela. Nastavljam, kažem Lukajim, neki od njih su protumačili ajet da se tiče nesuđenja ni po čemu što Allah objavio u potpunosti, što uključuje nesuđenje po osnovi tevhida i islama. Kaže, ovo je tumačenje Abdul Aziz el-Kenanija i ovo je također teško da je ispravno, neće biti da je ovo ispravno zato što je se upozorenje tiče nesuđenja po objavljenom propisu, što uključuje nesuđenje po šerijatu i u cijelosti, ali i nesuđenje po nekim aspektima šerijata. Dakle, ovdje također Mlokaim, kažem, prigovorio i ovome stavu. Nakon što je prvo prigovorio stavu
onoga koji je rekao, tabiina Ikrime, koji je rekao da je kafir, evo ja ću olakšati jeli razumijevanje, nakon što je prigovorio Ibn Qayyim mišljenju Ikrime da je kafir onaj ko ne sudi Allahovim zakonom samo zato što odbacuje i negira obaveznost, on kaže nije to ispravno jer samo negiranje obaveznosti, odbacivanje, poricanje obaveznosti suđenja šerijatom je kufr, sudio ne sudio njime. A onda odbacuje stav Abdul Aziza El Kenanija, njegov stav u kome je ispolio mišljenje da su oni koji ne sude po Allahovom zakonu kafiri samo ako ne sude uopšte ni po čemu od šerijata, po čitavom šerijatu, čitav ga zamijene, on kaže ni ovo ne bi trebalo biti ispravno jer je upozorenje u pogledu nesuđenja po šerijatu, po svemu od njega ili nekim aspektima njegovim. Dakle, ovo su dva blaga stava, zar ne, na koje je on prigovorio. Jedan je blagi stav, jedva bi ga čekali, jedva čekaju za njega se prihvatiti lažne selefijove murdžije džehmije koji zagovaraju sebi selefizam, koji će rado reći ovi današnji vladari i sudije, oni nisu kafiri jer da bi bili kafiri, osim što sude, trebalo bi da zaniječu, zanegiraju, da poreknu, da odbace obaveznost suđenja. A oni, jel, vjeruju u obaveznost, ali eto ne sude. Dakle, taj stav od Ikrime nije ispravan, a također ni tumačenja Abdul Aziz al-Kenanija da je kafir samo onaj ko odbaci čitav šerijatu kompletno. Mada ovi današnji vladari i današnje sudije su ga u istinu ovakvim i odbacili. Ali Ibn Qayyim i ovome prigovara i kaže ne, nije kafir samo onaj ko zapostavi čitav šerijat, već makar neki njegov aspekt. Nastavlja Ibn Qayyim al-Džauzi i kaže neki od njih su protumačili to, šta to, ko je nevjernik, jel? Protumačili to da se tiče suđenja na način koji se suprotstavlja tekstu promišljeno, znajući, svjesno, a ne kao posljedica neznanja ili pogrešnog tumačenja. I kaže Ibn Qayyim al-Baghawi je prenio ovo od nekih učenjaka. Kažem, uz Allahu pomoć inšallahu ta'ala i molim Allaha za uputu svim mojim riječima i djelima da je ovo ispravan stav. Da je ovo ispravan stav, znači al-Baghawi prenosi ovo od nekih učenjaka, stav da je kufr, veliki kufr nesuđenja po Allahom zakonu, je u stvari način koji se suprotstavlja tekstu promišljeno ili znajući ili svesno, a ne kao posljedica ili rezultat neznanja ili pogrešnog tumačenja. I mi smo na tome, hvala Allahu, mi nismo haridžije. Kakvi nas opisuju murdžije i kafiri i džehmije, kada nam pripisuju ekstrem u ovom slučaju, ne, mi nismo ekstremi i mi kažemo da je sudija kafir samo onda kada zna ispravan propis, Allahov hukm i presudu po pitanju određenog dijela i prijestupa, a on i pored toga što zna za Allahov propis, svojevoljno, znajući i svjesno presudi na suprotan način. I nije takav, kako ovdje stoji u ovom stavu, a taj kufr nije, veliki kufr nije, ne tiče se onoga ko presudi pogrešno kao posljedica njegovog neznanja ili pogrešnog tumačenja. I naravno da to nije veliki kufr. Ako čovjek ne zna i trudi se da sazna i pogreši u svom tumačenju i presudi ne želeći da se suprotstavi Allahovom tekstu i Allahovom hukmu, onda naravno da nije kafir. Nakon toga kaže Ibn Qayyim, neki od njih su protumačili to, dakle šta, nevjerstvo zbog suda, da se odnosi na Ehlul Kitab, da se odnosi na Ehlul Kitabije. I kaže ovo je stav Katade, Dahaka i drugih, ovo nije ispravno i suprotstavlja se zahiru, odnosno jasnom pojavnom značenju citata, teksta i ne treba biti prihvaćeno. Dakle, spomenuo mišljenje da su kafiri, oni koji ne sude po Allahovom zakonu, da su kafiri velikog kufra, da su nevjernici samo Ahlul Kitab od Katade, Dahaka i drugih, pa ga je porekao. Ovaj tekst je rekao, ovo nije u skladu sa spoljašnjim značenjem ajeta. Zašto nije u skladu sa spojašnjim značenjem? Ja kažem, ne od sebe, ali kažem moje su riječi, a zasnovano onome čemu smo se podučili na prošlom predavanju, Ibn Qayyim nije rekao od sebe ovo, već želi da kaže da i sam tekst ukazuje da se ne može ograničiti na Ehlul Kitabije. Zašto je Allah rekao, men lem jahkum, a onaj ko ne sudi, takav je kafir. Onaj ko ne sudi, nije rekao židov koji ne sudi po Allahove objavi, on je kafir. Židovi koji ne sude po Allahove objavi, oni su nevjernici, već je rekao oni koji ne sude, bilo ko ne sudi. Dalje kaže Ibn Qayyim, neki od njih su to protumačili da to znači vrsta kufra, feulajke humul kafirun, da je to vrsta kufra koja izvodi osobu izvan okvira Islama. I opet nije prokomentarisao. Pa kažem, ako misli na suđenje promišljeno, znajući da donosiš sud sam od sebe, sud koji se suprotstavlja Allahovom hukmu, naravno da takvo mišljenje jeste ispravno. Da je hukm takvih, da su oni kafiri, nevjernici, velikog kufra, ljudi koji su napustili Islam ako su ikada bili muslimani. On ne komentariše ovo i kaže nakon toga. Ispravan stav je da je suđenje ili vladanje po nečemu drugom, mimo onog što Allah objavio, uključuje i veliki i mali kufr, zavisno od pozicije sudije, zavisno od sudije. Dakle, ponovit ću, ispravan stav je da suđenje, vladanje po nečemu drugom, mimo onog što Allah objavio, uključuje i veliki i mali kufr, shodno ili zavisno od stanja sudije. Ako on vjeruje, ko on, kadija, sudija, kaže ako on vjeruje da je obaveza suditi po onome što Allah objavio u tom slučaju,
u tom predmetu, u toj meseli, u toj stvari koja se pred njim pojavila, ali se okrene od onoga iz nepokornosti, a priznajući da zaslužuje kaznu, onda je ovo mali kufr, kufr lasgar. Pogledajte njegove riječi. Daju ohrabrenja, jel tako? Daju vetar u leđa nekima koji ih pogrešno razumije. Idemo dalje. Ali ako vjeruje da to nije obavezno, ako vjeruje da to nije obavezno, šta to? Ako vjeruje da nije obaveza suditi Allahovim zakonom i Allahovim propisom u tom slučaju, nastavlja. I da je izbor njegov, da on ima izbora u tome, čak i pored toga što je ubijeđen da je to Allahov propis, onda je to kufr ekber, veliki kufr. Dalje kaže, treća situacija, ako on nije svjestan hukma, ne zna za hukm, ili učini pogrešku, pogreši, onda je on onaj koji je pogrešio i na njega se odnose propisi onoga koji je pogrešio. Tu je kraj citata, Medaređu Salikin, prvi tom, 336. 337. stranica. Dakle, kaže, ispravan stav je da je suđenje po nečemu drugom, mimo onoga što Allah objavio, uključuje oba i veliki i mali kufr u skladu sa stanjem sudije. Ako sudija vjeruje da je obaveza suditi po onom što Allah objavio u ovom slučaju, ali se okrene od toga, ako se okrene kao posljedice njegovog nepokoravanja iz nepokornosti, a priznajući da zaslužuje kaznu, onda je to mali kufr. Zastaću ovdje zato što kad pogledamo sve ove tri kategorije, ovo je prva, kad pogledamo ove tri kategorije trebamo biti realni i oprezni, a s druge strane pravedni i da budemo promućurni, i da budemo pravedni i da budemo realni i da vidimo kakvo je u stvari stanje ljudi oko kojih se sporimo. Ne ljudi sa diplomama šerijatskih fakulteta, takozvanih islamskih fakulteta, već kakvo je stanje onih ljudi koje oni brane. Kakvo je stanje demokrata, političara, parlamentaraca, sudija, zakonodavaca, predsjednika država, članova predsjedništva. Kakvo je njihovo stanje? Da li su oni opisani prvim opisom Ibn Qayyim al-Džauzija, drugim ili trećim? Da li oni spadaju u ovo? Oni će reći da ne spadaju. Ali ja pitam, da li oni spadaju ovaj opis kada kaže Ibn Qayyim, ako on vjeruje, sudija, kadija, ja kažem parlamentarac, zakonodavac, predsjednik i tako dalje, jer rekli smo da je al-hakim i sudija i vladar. Pa kažem, ako on vjeruje da je obaveza suditi, vladati po onom što je Allah objavio u tom slučaju, tom predmetu, u toj meseli, u tom pitanju, ali se okrene od toga iz nepokornosti, priznajući da zaslužuje kaznu, onda je to manji kufar. Pa se pitamo, ne po prvi put, kako se usuditi po ovim ljudima pripisati ovako, neću reći uzvišen opis, ali eto, bolji nego što zaista zaslužuju i kakav im pripada. Pripisati njima stanje da oni usred parlamenata, ovi ljudi iz demokratskih partija, pa makar usled tog demokratskog opisa nosili neke prefikse bošnjački, albanski, patriotski, rodoljubivi i ne znam šta, da oni navodno, da oni, subhanallah, da oni vjeruju da je obaveza suditi onim što je Allah objavio u tom slučaju, ali se samo iz nepokornosti okrenu od toga priznajući da zaslužuju kaznu. Na osnovu čega, dakle, pripisati ljudima koje oni žele braniti i koje brane, na osnovu čega oni pripisuju tim ljudima iz parlamenta koji se nikada na Allaha nisu pozvali, takozvani muftija Zukorlić u parlamentu i pre nego što je ušao u njega, od njega nikada nisam čuo da kaže ja vjerujem da je obaveza suditi vladati po onom što Allah objavio. Ali eto, ja se okrećem od toga samo jer sam nepokoran i svjestan sam i priznajem da zaslužujem kaznu. Grešan sam. Nisam čuo od njega da kaže obaveza je suditi i vladati Allahovim zakonom. Jedino sam čuo jeste, a čuli ste i vi, da kaže obaveza je glasati. Obaveza je glasati za tagute, za zakonodavce, za demokratiju, za parlamentarce, za sudije, za predsjednike demokratskih, ateističkih, sekularističkih država. Dakle, umjesto da mu pripišu to da je on ljude obavezao da učestvuju u demokratiji, da je ljudima naredio kufr i širk, oni kažu ne, on je stava da je obaveza suditi Allahovom zakonu i samo se on, jadnik, iz neke nepokornosti momentalne, iz svog eto, greha, jel, oklizao se na Allahovom putu što se svima može desiti, posustaje tu, a priznaje da zaslužuje kaznu. I onda je zato to njegov kufr koji je mali. Pa kažem, druga kategorija, ponovo čitam, ali ako on, ako sudija, vladar, vjeruje da to nije obaveza, da nije obaveza suditi Allahovim zakonom, a tako mi je Allaha osim koga drugog Boga nema, to su oni. To su ovi u parlamentima u klupama. To su ovi šerici, šurakau, šara'u lehum, da, ne lena, ne dola, ne lena, već šara'u lehum, mine dini ma lem jazan bihillah. Šerici, ortaci, nidovi koji im propisuju ono što Allah nije dozvolio. To je njihov opis. Ali ako on vjeruje da nije obaveza, da nije obaveza suditi šerijatom i da je izbor njegov, čitavim životom to dokazuju, da je to njihov izbor, pa iako je ubijeđen da je to Allahov hukm, dakle, ako zna kakav je Allahov hukm, onda je to veliki kufr. Kažem, to su definitivno oni. Oni koji bivaju branjeni od strane ljudi koji dolaze sa takozvanih islamskih fakulteta. I treće stanje kaže, ako je on, sudija, vladar, neupoznat sa hukmom, sa propisom, ili pogriješi,
onda je on onaj koji griješi, koji je učinio grešku i na njega se odnosi, njega se tiče propis onoga koji griješi, grešnika, ništa više od toga. Tako jeste, dakle, problem je u tome što Ibn Qayyim, iako je živio u neko vrijeme u kome se već počelo pojavljivati pokreta i čitavih nacija koji počinju suditi nečim drugim, mimo Allahovog zakona, Tatara koji su sudili Jasikom ili Jasa, zakonodavstvom, svojim ustavom koji je bio bučkuriš, gulaš, sastavljen od islamskih propisa, kršćanskih, židovskih propisa, a potom i snoviđenja njihovog pretka, djeda Hulagu Kana, ako se ne varam, Džingis Kana. Dakle, iako živi u to vrijeme kada se ovaj fesad počeo javljati u islamskom umetu, ipak nije znao, nije mogao pretpostaviti kakve se sve finese i kakve se sve bljuvotine i kakve se sve izgovori će se javiti radi opravdavanja onih koji su zakonodavci mimo Allahovog zakona, pa nije bio detaljno precizan i onda ljudi bezobrazni mogu da se trude da realnost koja zaista postoji kod ovih ljudi iz parlamenata i zakonodavaca i sudija i predsjednika, demokrata sa turbanima ili kravatama, bez obzira, da pokušavaju da njihovu sliku ubace umjesto drugu kategoriju onih koji zaista vjeruju i pokazuju da vjeruju, da ne mora se suditi šerijatom, ničime ne pozivaju u šerijat, ničime ne obećavaju da će nekada, navodno, donijeti šerijat, bili bi nevjernici, makar i pokušavali da šerijat dovedu putem demokratije, ali kažem, ne možem se pripisati čak ni nezadovoljstvo političkom, demokratskom karijerom svojom. I svijest da su zaista oni nečega grešniji, nešto krivi. Uglavnom, iz Ibn Qayyimove diskusije na ovu temu, sljedeće tačke mogu biti spomenute i zaključeno sljedeće. Prvo, da on smatra slabim stav onih koji ograničavaju značenje ajeta samo na one koji poriču. Kao što sam rekao, je li tako? Smatranje da su kafiri samo oni koji sude, samo zbog toga što poriču. Pa ako ne poriču i ne odbacuju, onda će biti muslimani. Dakle, on smatra slabim taj stav onih koji su značenje kufra iz ajeta ograničili da znači samo na one koji poriču obaveznost suđenja. I kaže da je samo dijelo odbacivanja kufr sam po sebi. Samo dijelo odbacivanja, negiranja, poricanja suda i obaveznosti suda, Allahovog je kufr sam po sebi, bez obzira na to da li on nakon toga taj sudija, koji vjeruje da sud šerijatom nije obavezan, nakon toga on sudio njim ili ne. Drugo, on smatra slabim stav onih koji kažu da je ono na što se misli suđenjem po nečemu mimo Allahovog zakona, da je kufr samo kod onih koji ne sude u potpunosti čitavim šerijatom. Dakle, on proglašava slabim stav onih koji kažu da su kafiri, jeli, da je kufr iz ajeta se odnosi samo na onoga koji ne sudi po šerijatu po onom što Allah objavio ni u čemu, ni po što. Dakle, sve i da se ne složimo sa Ibn Qayyimom, nego da kažemo, ajde nek bude da je kafir samo onaj koji u potpunosti sudi nečim drugim mimo šerijata. Šerijata se ne dotiče u suđenju nimalo. Ovi parlamentarci, zakonodavci, sudije, taguti, predsjednici, članovi predsjedništva morali bi biti nevjernici. Jer oni, ama, ni jedan jedini hukm iz šerijata nemaju. I ne sude njime, ne vladaju njime, ne donose ga, ne izglašavaju ga. Međutim, Ibn Qayyim ne da ni tu krajnost i staje na put tome i kaže ne, već makar u nekim od aspekata. Ako ne sudi po Allahom zakonu, on je nevjernik. Treće, on ne komentariš ono što je Begavi prenio, iako spominje šta je to, a ja kažem da je to potpuno ispravno. To što je Begavi prenio jeste da je veliki kufr iz ajeta, fe ulajke humul kafirun, oni su zaista pravi nevjernici, da se taj veliki kufr zaista tiče samo onih koji to urade, koji presude, ali makar u jednom propisu, znajući da griješe, znajući da se suprotstavljaju. Makar u jednom propisu, znajući da se suprotstavlja Allahovom zakonu, znajući Allahov hukm po pitanju toga, ali donoseći presudu na svoju ruku, suprotstavlja se time Allahovom zakonu, a da se taj veliki kufr iz ajeta ne tiče onoga i ne odnosi na onoga koji se trudi da dođe do rješenja, do Allahovog hukma, trudi se da sazna Allahov propis i želi da presudi Allahovim propisom po tom pitanju, ali ili ne zna i ne može da sazna, ili se trudi da do njega dođe pa pogreši u svom tumačenju. Na njega se svakako ne odnosi veliki kufr. I kažem, nismo od Havariđa, pa je ono što je El-Begavi prenio ispravno, pa iako se Ibn Qayyim el-Džauzi, rahimahullahu ta'ala, nije izjasnio po tom pitanju. I također, da zaključimo da je smatra i proglašava neispravnim, slabim stav oni koji kažu da se primjenjuje samo na Ehlul Kitab. Samo na Ehlul Kitab. Ovdje ću samo zastati na moment i reći da ako bi sad neko rekao, malo su nas zbunile riječi Ibn Qayyima kada je pripisao stav da je to mali kufr, da je ovaj kufr iz ajeta mali kufr. I spomenuo da je to rečeno od strane Ibn Abasa, Tavusa i Ata'a, Ibn Abasa poznatog ashaba, potom Tavusa i Ata'a Ibn Ibn Rebaha, od dvojice od najvećih tabi'ina, učenika Ibn Abasa, obojice. Ako bi neko rekao zbunjuje nas ove riječi i tako, ja ću vam samo spomenuti činjenicu da je stav, veoma utemeljen stav u leme hadisa,
da je sve što je prenešeno od Ibn Abasa na temu kufr dune kufr daif. Iako dio uleme to prihvata. Iako je to mišljen od Ibn Abasa kao prihvatljivim, hasen i sličnim, zabilježio čak i imame Taberi, Ibn Qayyim ovdje i slični učenjaci, autoriteti haditha i tefsira. Međutim, postoji hadijski eksperti koji su žestoko prigovorili ovim predajama i rekli da su one daif, a kažem to što je spomenuo Ibn Qayyim, stav Ibn Abasa, to ne znači da on nije daif. Spomenut ću vam jednu činjenicu da Ibn Qayyim el-Džauzija, koji je bio, da kažem, skoro pa svestran i uplovljavao u mnoge discipline, i iako od njega ne postoji prenešen tefsir kao zasebno djelo, njegov komentar mnogih ajeta je došao do nas i plijeni lepotom i konciznošću i rječitosti i slično. Međutim, s druge strane, mora se napomenuti da je bilo mnogo učenjaka koji su bili veći hadijski eksperti od njega. Najprije njegov savremenik Ibn Kathir, rahmetullahi alejhi. Potom, naravno, hafizi hadisa, kakvi su ali Iraki, Ibn Hajar al-Asqalani i tako dalje, sve do činjenice da nije rijetkost da se kod mnogih islamskih učenjaka u njihovim knjigama, u njihovim stavovima, spominju hadisi koji su od kasnije uleme ili od uleme savremenika njihovih proglašeni kao daif. U tom kontekstu vam spominjem imama Taberija, velikog učenjaka iz tefsira, pogotovo iz tefsira i iz historije. Međutim, njegova historija, Tarihu Umem wal-Muluk, njegova historija naroda i vladara, njoj je prigovoreno. Dakle, ona je i dalje autoritativna i respektabilna, na nju se poziva i treba da se poziva na nju historija islamskog ummeta, međutim, ipak ona sadrži dosta hadisa koje su kasniji muhakiki, ljudi koji su provjeravali to, koji su učinili tahkik njegovih dijela i dijela islamske uleme, u fusnotama prokomentarisali i prigovorili mnogim predama koje on tu zabilježio. Ako je takvo stanje sa Taberijem, koji je živo 300 i neke hidžretske, šta reći za Ibn Qayyima, 600 i neke, 700 i neke hidžretske i kasnije učenjake, također imam el-Kurtubi, koji i pored svoje oštroumnosti i svoje preciznosti u fikskim pitanjima, jer je njegov tefsir prevashodno fikski tefsir, dakle, posebno se zadržava na mjestima propisa u Kur'anu i njih detaljno komentariše, pa su ga klasifikovali kao fikski tefsir. Međutim, postoji njegovo djelo koje je i na naš jezik prevedeno, zove se Tezkiratu ala ahvalil maut, tezkira, odnosno podsjetnik na stanja mrtvih, podsjetnik na stanja umrlih i ahiretska dešavanja se zove. Podsjetnik na stanja umrlih i ahiretska dešavanja. Postoje dva toma prevedena na naš jezik, te knjige. U prvom tomu, sjećam se dobro, kada sam čitao knjigu, u prvom tomu rijetko ćete naći knjigu da ima toliko fusnota sa prigovorima, hadisima koji su spomenuti umetno u tekstu gore. Dakle, iako napisao imam el-Kurtubi, učenjak koji je činio tahkik i tahridž, dole na veoma veliki broj hadisa, veliki procenat hadisa, često na stranici su tri hadisa spomenuta, dole u fusnoti jedan je hasen, dva su daif. Na drugoj stranici su tri hadisa, jedan daif, a drugi je veoma daif, daif džidden. I tako dalje. Do te mjere, dakle, kažem, kad je ovako stanje kod imama el-Kurtubija i slično, Ibn Ređeb el-Hambeli, pored svoje oštroumnosti, svoje preciznosti, svog jakog, pogotovo stava nepokolebljivog u akidi, dakle, baš na sunnetu, daleko od bilo kakvog poricanja ili dovođenja u sličnost Allahovih svojstava sa svojstvima stvorenja ili negiranja Allahovih svojstva, ta'tila i sličnoga, također se u njegovim knjigama može naći daif hadisa prilično, a da ne spominjem knjigu, na naš jezik prevedenu knjigu od imama Lalikaija, poznatog imama Ehle Sunnet wal Džamaata, koji ima poznato djelo Šerh usuli i'tiqad Ehle Sunnet wal Džamaa, tumačenje osnova ubjeđenja, osnova vjerovanja Ehle Sunnet wal Džamaata. Ima jedna knjiga, knjižica, da kažem, stotinak stranica, jedna jedina njegova, koliko ja znam, prevedena na naš jezik, zove se Allahove evlije i njihovi kerameti. Allahove evlije i njihovi kerameti crnih korica. Mislim da nisam vidio knjigu sa toliko daif hadisa kao što je ta. Znači, čovjek je bukvalno zasnovao poglavlje, recimo, dokaz toga da evlije mogu učiniti to i to. To je poglavlje koje nosi dvije stranice, recimo. Na te dvije stranice su dvije ili tri predaje, međutim u fusnoti stoje da su sve tri predaje daif ili veoma daif. Pa onda poglavlje o tome da se to i to spomenulo po pitanju evlija, da mogu to i to ili keramet takav je moguć, ta tvrdnja njegova i to poglavlje je bazirano, zasnovano na jednom hadisu, taj hadis je opet daif i tako dalje. Tako da ne treba da nas zavara i da nas zabrine i da nas zbuni to što je imam Ibn Qayyim, kad je spomenuo mali kufr, rekao to je tumačen Ibn Abasa i neki ashaba po pitanju ajeta, فَمَلَمْ يَحْكُمِ مَا أَنْزَلَ اللَّهُ فَأُولَيْكَ هُمُ الْكَافِرُونَ, takvi su kafiri. Ibn Abbas je rekao, to nije vrsta kufra koja izvodi počinioca iz okvira Islama, to je kufr, ali ne kao kufr nevjerovanju Allaha i u sudnji dan,
također od Tavusa, kaže taj isti stav, a ta je rekao, to je mali kufr, kufr dune kufr, to je vulm dune vulm i fisk dune fisk. Pa kažem, s oprezom ćemo ovo uzeti do predavanja na kome ćemo govoriti o kufr dune kufr, o tumačenju ovih riječi, prvo klasifikaciji toga da li je Abbas to rekao, kakav je sened ovoga hadisa i kakva mu je ocjena, kakav je tahkik ovoga hadisa, odnosno ove izreke, pošto je haber od ashaba, a onda potom tek nakon toga, ako je rekao u kojoj situaciji, povodom koga, za koga je to rekao, za čije dijelo i za čije vladanje, da su kafiri koji nisu velikoga kufra i nisu izašli iz islama, dakle objašnjavanje svega toga detaljno. Pa kad ne smijem zavarati to što je ovo rekao Ibn Qayyim el-Džauzi. Ibn Qayyim el-Džauzi, sada dolazimo do teme slučajeva velikog kufra. To je tema u stvari ovog predavanja, ovog i narednih predavanja, slučajevi velikog kufra, načini kako čovjek može zapasti u veliki kufr po pitanju hakimijeta, po pitanju suđenja, po pitanju tahkima, odnosno po pitanju hukma, suđenja po onom što Allah nije objavio, odnosno nesuđenja onim što Allah objavio. Prvo, što je tema večerašnje predavanje, jeste ideološki kufr, odnosno negiranje, poricanje, odbacivanje ili smatranje zabranjenih stvari dozvoljenim. Ovo ono u čemu se slažemo teoretski mi sa ovom skupinom ljudi, oni sve svode na ovo. Ali ja naravno, zbog ljudi koji čak i namaz ne klanjaju, zbog ljudi koji uopšte nisu ni na namazu, ni na sunnetu, na sunnetima namaza, a i na sunnetima izgleda, i na sunnetima Rasulullah s.a.v. u životu, u načinu obhođenja, u manirima, u edebu, u ahlaku, u izgledu svome, oni koji uopšte ne klanjaju, a misle da vole islam i muslimane i Allahovu objavu i poslanika s.a.v. i slično, i oni koji možda čak misle da je retrogradno i nazadno suditi Allahovim zakonom, da je šerijat nazadan, da je on uzrok nazadovanja muslimana i slično, treba objasniti, jer i ovo je kufr. Naravno, kažemo, nije jedini kufr. I nije uslovljen kufr sudije ovime što ćemo sada objasniti. Ali je ovo kufr, naravno. Znači, nevjerovanje, odnosno odbacivanje šerijata, smatranje njega neobaveznim, smatranje da nije dužnost i da nije vađib suditi Allahovim zakonom. Ovo je zasnovano na principu na kome je iđma od strane učenjaka da kogod porekne, kogod negira nešto što je opšte poznato i dobro utemeljeno pitanje u islamu, oko koga nijedan muslima ne može imati opravdanja da ga ne zna, bilo to pitanje jedno od osnovnih principa islama u sulu dina ili neke minimalne stvari njegove, ili ko negira čak i jedno slovo, jedan harf od poruke s kojom došao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, što uključuje poricanje naređenih stvari i smatranje dozvoljenim stvari koji su zabranjene, sve od toga je veliki kufr koji izvodi čovjeka izvan okvira islama. I iako kažem, sad dok razrađujemo ovu temu, iako kažem se mi teoretski slažemo s ovim ljudima s kojima ratujemo, iako se mi teoretski slažemo sa njima, oni ne priznaju i neće da priznaju tvrdih usijanih svojih glava da sve ovo, koliko god oni klimali glavom na ove tekstove, da se ovo tiče i onih koje oni brane. Da oni koje oni brane nisu ništa bolji od ovog stanja. A i da jesu, vidjet ćemo na sljedećem predavanju da je samo njihovo dijelo kufr. Šta god vjerovali, koliko god sebe navodno, tobože, smatrali grešnim. Ali ovdje se zdržavamo samo na ideološkom kufru, to jest kufru ubeđenja, odnosno, govorimo o kufru poricanja obaveze suđenja šerijatom. Oni, dakle, poriču obavezu suđenja šerijatom. Oni o halali u haram, oni o haramli u halal, sve vrijeme vjerujući da nije obaveza suditi Allahovim zakonom. Pa kažem, ponovit ću, ovo je zasnovano na principu na čemu je iđma učenjaka da kogod porekne nešto što je dobro utemeljeno i dobro poznato u islamu, u čemu muslima ne može imati ikakvo opravdanje da ga ne zna, bila ta stvar koju porekne, jedno od osnovnih principa u sulu dina u islamu ili jedno od nekih minornih sporednih pitanja, ali važno da je dobro utemeljena, kažem, i da je opšte poznata, to je vrlo bitno da je opšte poznata, a porekne je. Ili onaj koji porekne jedan harf poruke s kojom došao poslanik sa zelen, a to uključuje i poricanje naredbi i smatranje dozvoljenim zabrana, sve od toga je veliki kufr koji izvodi čovjeka izvan okvira islama. Dakle, činjenica je da neki ljudi su zbunjeni, početnici u islamu, pa su zbunjeni u pitanju činjenja haram dijela ili nečinjenja obaveznih dijela, činjenja harama i zapostavljanja dužnosti i fardova, bez poricanja da su ove zabranjene stvari haram i bez poricanja da su ove naređene stvari zaista vađib fard. I ljudi misle, ljudi neuki misle da ovo spada pod ovu prvu kategoriju, stvari koje izvode iz okvira islama. Dakle, to je stav Havariđa i to je neispravno. I osnova je razjasniti ovu stvar. Havariđi su zabludjeli u ovom pitanju u prošlosti i neki i dan danas možda koji su prebrzi u donošenju suda o ljudima mogu zabludjeti ili su već zabludjeli u sličnim stvarima. Dakle, onaj ko sve što je Allah zabranio i dođe do njega da je zabranjeno, smatra zabranjenim, ali ga počini, on je učinio samo grijeh.
I kogod priznaje da je sve što Allah naredio i dođe do njega i on zna da je to Allah naredio, ali ga ne učini, on je samo grešan zato što ga nije učinio. Dakle, opet se govori o kufru ubjeđenja. Takvi ljudi nisu krivi kufra ubjeđenja i nisu počinili nevjerstvo. Sada ćemo spomenuti slučajeve, pojedinačne slučajeve u kojim suđenje ili vladanje nečim drugim mimo Allaha, odnosno nesuđenje Allahovim zakonom, u sebi sadrži veliki kufr na ovaj način. Prvi slučaj jeste ono što je zabilježio Imam Ibn Qudame al-Maqdisi u dijelu Al-Mughni, 12. tom, 276. stranica, kada je rekao Ibn Qudame al-Maqdisi, rahmehullah, kaže, kogod vjeruje, molim vas, dakle, da se razumemo pogrešno, bilo ko se uspava, ko zadrema, ko se zamisli, koga dunjalučki misli odvrate od ovog govora pa se vrati na ovaj govor, ponavljam i ponavljaću, ovo nije jedini kufr. Samo suđenje je kufr, ali ćemo mi na ovom predavanju govoriti samo o kufru ubjeđenja, u kufru pogrešnog uvjerenja, u kufru neuvjerenja u obaveznost suđenja šerijatom, o kufru odbacivanja obaveze suđenja šerijatom. Dakle, onaj ko ne vjeruje da se mora suditi šerijatom, on je kafir. Onaj ko misli i vjeruje da se može suditi čime god hoćeš, takav je kafir, kako god sudio. Pa kažem, rekli mu Kodamel Mugniju, kogod vjeruje u dozvoljenost stvari oko koje postoji konsenzus da je zabranjena i propis o tome je dobro poznat među muslimanima i nema prostora za zabunu zbog toga što je jasan tekst prenešen u pogledu toga, kao što je svinjetina, blud ili druge stvari u pogledu koji nema rasprave, nema mimoilaženja, takav je kafir. El Mughni 12. tom 276. Ponavljam, dakle, ovo nije jedini kufr. On samo kaže, kogod vjeruje u dozvolu stvari oko koje postoji konsenzus i džma da je zabranjena, taj propis je vrlo poznat među muslimanima i nema prostora, nema mjesta za zabunu jer je tekst koji je to prenio jasan kakva je zabrana svinjetine, bluda i drugih stvari u pogledu koji nema rasprave, kogod vjeruje u dozvoljenost toga, on je kafir. Dakle, vjerovanje u dozvoljenost zabrana, zabranjenih stvari. Drugi citat, Imam Al-Qarafi u dijelu Al-Furuq, 4. tom, 115. do 117. strane, kaže, osnova ili srž kufra je narušavanje ili skrnavljenje svetosti gospodarstva, svetosti rububijeta, bilo nepriznavanjem postojanja stvoritelja ili odbacivanjem nečeg što je dobro poznato i dobro utemeljena stvar, pitanje u islamu, oko koje muslima nema nikakvog opravdanja da je ne poznaje, kao što je poricanje naredbe namaza ili posta. Ovo nije ograničeno samo na obavezna i druga dijela obožavanja, ibadeta, već ako osoba porekne nešto što je dozvoljeno i dobro je poznato kao takvo, on je kafir. Ako porekne, ako negira, ako odbaci nešto što je dozvoljeno i poznato je kao dozvoljeno, on je kafir. Kao kada bi neko rekao da Allah nam nije dozvolio da jedemo smokve ili grožđe. Moje su sada riječi, zastajem sa citatom i komentarišem, dakle, ako bi neko rekao da nam je Allah zabranio, da je u islamu, da je zabranjeno, ako bi neko rekao da je zabranjeno, ne mora u islamu, jer on će reći, pa dobro, Zukorlić nije rekao, u islamu je dozvoljeno glasati, ali rekao je dozvoljeno glasati jer to živim u takvom društvu. Kogod kaže da je zabranjeno jesti smokve ili grožđe, ja ću dodati, pa to su učinjaci također spominjali, ko kaže da je zabranjeno jesti hleb ili ne znam, možda piti vodu i slično, taj je kafir, jer je to uopšte poznato da je dozvoljeno, ne mora biti naređeno, dovoljno je da je dozvoljeno, a ti kažeš da nije dozvoljeno, da je zabranjeno. Nastavlja Karafi i kaže, ne treba se misliti da onaj ko poriče nešto na čemu je iđma je kafir u svim slučajevima. Pazite šta kaže. Ne treba se misliti da onaj ko porekne nešto na čemu je konsenzus iđma da je kafir u svim slučajevima. Već stvar na kojoj je iđma treba biti nešto što je dobro utemeljeno u islamu do te mjere da nema opravdanje nepoznavanje nje. Nepoznavati je. Rekao, dijelo El Furuk od El Karafija, 4. tom, 115. do 117. stranice. Zastaću ovdje da nekog ne buni, dakle kažem, Imam El Karafi želi da kaže da može biti iđma na nečemu, na nekom pitanju, ali da nije opšte poznata stvar. Jako će reći, kako to sad, opšte poznate stvari često mogu biti, jel, dovoljno važni, ne, a kad je iđma, to je nešto mnogo važno, ne. Iđma je samo da je umet saglasan da je dozvoljeno ili zabranjeno. Evo reći ću, na primjer, iđma postoji da je meso konja dozvoljeno. A čovjek može biti kako da ne zna, zar ne? Iđma postoji da je meso konja dozvoljeno, a da je meso medveda zabranjeno. Zato što medved ima, ne samo da ima očnjake, nije dovoljno da ima, imamo ih mi, već njima lovi. Kao ono što lovi kanđama i što lovi očnjacima. Međutim, čovjek može živjeti u vremenu neznanja, mi živimo relativno u takvom vremenu, i da ne zna da je konjetina, ako se tako mu izraziti, meso konja dozvoljeno, a da je meso medveda zabranjeno. I da smatra, izjasni se, kaže, ne mora da sudi.
da presudi, da da fetvu i da piše knjige. Dovoljno je da smatra i da se izjasni negdje, da kaže, pa nema šanse, gdje će biti dozvoljeno meso od konja? Odnosno, ko kaže kako to može biti da je zabranjeno jesti meso od medveda, čuo sam da ga lovci jedu i tako dalje. A postoji iđma da je konjetina halal, a da je meso medveda haram. Međutim, iako je iđma, nije stvar koja je ma'lum min ad-din bi darura. Ma'lum min ad-din bi darura. Nije od opšte poznati, nužno poznati stvari u vjeri, koje su poznati u vjeri, neophodno poznate. Moraju biti poznate svakom. Kao što je zabrana alkohola. Nije isto zabrana alkohola i zabrana jedenja mesa medveda i sl. Tako da kažem, ovdje je napravio razliku, pa je rekao, ponovit ću, ne treba se misliti da onaj ko porekne nešto na čemu jeste iđma, da je kafir u svakom slučaju. Već stvar oko koje se složilo, stvar na kojoj je iđma, mora biti nešto što je veoma dobro. Dakle, em da je iđma i dodaje, a da je to na čemu je iđma, bude nešto što je veoma dobro utemeljeno u islamu do te mjere da nema opravdanja za nepoznavanje nje. Kažem, čovjek može da bude itekako opravdan da ne zna za zabranu jedenja mesa medvjeda. Dok ne bude podučen, nije kafir zato što smatra to dozvoljenim. Dalje, autor djela Nihajatul Muhtaj ila Šerhil Minhaj, djela fikskog, šafijskog, autor komentara se zove Muhammed ibn Abil Abbas Remli, umro je 1004. godine hidžretske, dakle prije 400 godina, malo više 430 godina, kada je pisao o onome što sadrži riddet. U čemu je riddet, rekao je, ili nevjerovanje u vjerovjesnika, u poslanika. Dakle, riddet je, između ostalog, je nevjerovanje u poslanika ili dozvoljavanje nečega što je zabranjeno konsenzusom, kada je u pitanju zabranjivanje nečega što je opšte poznato i dobro utemeljeno pitanje islama i nema nikakvog mogućeg opravdanja za nepoznavanje toga, kao što je blud, pederastija, da tako kažem, homoseksualizam, pijanje alkohola i slične stvari. Dakle, želi da kaže, ko porekne zabranu toga, to je riddet. Taj je u riddetu, taj je murted, ko porekne opšte poznatu zabranu, zato što je poricanje i odbacivanje nečega što je dobro utemeljeno i dokazano da je dio vjere Muhammeda s.a.v. znači da je taj koji to poriče, da taj ne vjeruje u njega s.a.v. A i obrnuto je također istina, to jest zabranjivanje nečega što je dozvoljeno po konsenzusu, čak i ako je mekruh i dalje to važi, kao što su stvari koje se tiču braka i prodaje. Ili poricanje, negiranje obaveze oko koje postoji iđma, kao što je poricanje jedne seđde od 5 dnevnih namaza. Dakle, hoću da kažem, murted, moje reči su, Muhammed ibn Abil Abbas Ramli želi da kaže da je čovjek murted kafir ako porekne jednu jedinu seđdu unutar 5 namaza. Ja kažem, ako kaže, podne ima samo 3 rekata. Ili ako kaže, podne ima 4 rekata, ali na zadnjem rekatu je dovoljna jedna seđda i slične stvari. Ovo su stvari, ako nije veliki širk, ako nije činio ibade nekom drugom ima Allaha, jel, mada nije se pokorio Allahu onome što je čuo, da je došlo od poslanika sa selem i slično. Ili kaže, ili činjenje obaveznim nečega što je poznato po iđmau da nije obavezno, kao što je dodavanje 6. namaza. To bi čovjek naredio da se doda 6. namaz, 6. dnevni namaz, ili poricanje, negiranje da je nešto propisano u šerijatu kada je poznato po iđmau da jeste propisano, pa makar bila nafila, kao što su poznate ili redovne nafile u namazima ili bajram namaz. Dakle, redovne dnevne nafile ili bajram namaz. Jer kao što znamo, bajram namaz, koliko god da je zaista od alameta islama i od nekih prepoznatljivih obilježja ove vjere, neko će reći godišnji, jel, kao što je hadž, skup muslimana i slično, i veliki značaj ima i treba ga oživljavati, sunnete njegove čak na musali ga klanjati i slično, ipak znamo da njegova utemeljenost, odnosno propisanost ili vudžub, njegova obaveznost nije kao vudžub salatul džumua, džume namaza. Već na nižem stepenu. Kod Hanefija koje imaju fard pa onda tek vađib, bajram namaz je samo vađib ispod farda. Ako dostala 3 medheba gdje nema farda već je prvostepena naredba je vađib, bajram namaz je samo sunnet muekede, sunnet potvrđeni. Dakle, završen citat iz djela Nihajatul Muhtađ ila Šerhi Minhađ, 7. tom 411. stranica. Nakon toga 4. Šehul Islam ibn Tejmije je rekao, dakle, sve vrijeme govorimo, braćo i sestre, sve vrijeme govorimo o ideološkom kufru, o kufru ubjeđenja, kufru itikadi, o kufru poricanja, o kufru odbacivanja, o kufru nevjerovanja u obaveznost, o kufru neprihvatanja obaveze da se mora suditi Allahovim zakonom, o kufru mišljenja da se može suditi nečim drugim. Naravno, nije to jedini kufr, ali je to kufr i prvi kufr koji čovjek može počiniti vezano za suđenje Allahovim zakonom. Šejhul Islam ibn Tejmije je rekao, inače citat je iz Međmu'ul Fetava 35. tom 105. strana, kaže, kogod ne vjeruje da su 5 dnevnih namaza, te obavezni zekat, post mjeseca Ramadana i odlazak na hadž drevne kuće, Kaabe, da su obavezni, kogod ne vjeruje da je to obaveza,
I kogod ne smatra zabranjenim stvari koje su Allah i njegov poslanik zabranili od razvratnih dijela, od zulma, širka i laganja, takav je kafir i murted. Dakle, kogod ne smatra da je namaz, zekat, post i hađ da su fard, ja kažem, jel, kogod ne vjeruje da su namaz, zekat, post Ramadana i hađ da su fard, kogod ne smatra fardom i kogod ne smatra haramom, razvrat, zulm, širk, laganje i slične stvari, je kafir i murted. Nastavlja Ibn Taymije i kaže, on se treba pozvati na pokajanje, ako se pokaje, dobro, u redu, ako ne, u suprotnom treba biti ubijen, u skladu sa iđmaom e ime, iđmaom svih imama muslimana. Imetul muslimin. Činjenica da on izgovara riječi dva šehadeta mu ne pomaže nimalo. Rekoh Međmul Fetava 35. tom 105. strana. Ne govori o suđenju, ne govori o praksi, o dijelu, ali kaže ko god vjeruje da nije obaveza klanjati, davat zekat, postiti na hađ i kogod misli da nije haram razvratom se bavit, zulum činit, širk činit, lagat, da je kafir i murtet. Treba se tražiti da se pokaje, pokaje se dobro jes, ne pokaje se, ubija se. Po iđmau e imetul muslimin, imama muslimana. I kada je činjenica to što ne izgovara dva šehadeta, ništa mu ne pomaže. Ja kažem, to su ovi. Neko od njih izgovara šehadet, nekoga i ne izgovara. Parlamentarci, Bošnjaci, Albanci, Turci, Goranci, Romi, Arapi i slični, po takozvanom islamskom svijetu, po arapskom svijetu i sličnima, neki od njih izgovaraju šehadet, ali vjeruju naopako i rade naopako. Neki od njih čak klanjuju namaz, a sve vrijeme vjeruju da oni mogu sudit i reklamiraju se i konkurišu i agituju i pozivaju na glasanje u sebe, učestvuju u kampanjama, ulažu u sebe, svoje zdravlje, svoj imetak da bi postali zakonodavcima u Allahovog zakona. Molim Allaha tebareke ve teala da vas nagradi, onoga koji je rekao, onoga koji je čuo, posebno onoga koji će se od ovoga koristiti, koji će ovo prenijeti, ko po ovome bude postupao, kod koga ovaj govor ljubomoru bude potakao, ko se bude ovim podsjetio, ko se ovim bude podučio, ko se ovim bude služio u davi ljudima. Molim Allaha da poveća naše uvjerenje, našu čvrstinu na Allahovom putu. Molim ga da ne pokleknemo pred izazovima dunjaluka, u ovom vremenu gurbeta, u ovom vremenu uperivanja prsta u nas, iako ogromna većina nas nije dobila ni čvrgu na Allahovom putu. Molim ga tebarek ve taala da nas ne iskuša onim što ne možemo podnijeti, ali da, kako će nas on sigurno staviti na kušnju, jer je rekao, zar misle ljudi, حسب الناس ويترك ويقول آمنا وهم لا يفتنون. Zamisli ljudi da će biti ostavljeni na miru, da će tek tako biti ostavljeni, prepušteni sami sebi, a da kažu mi vjerujemo, da će biti ostavljeni na miru, a da وهم لا يفتنون, a da neće na fitnu, na iskušenje, na test biti stavljeni. Pa pošto mi kažemo da vjerujemo, molim Allaha tebareke ve teala koji će nas sigurno na kušnju staviti, da nas ne iskuša onim što ne možemo podnijeti i da nas pomogne i učvrsti naše korake onda kada nas bude iskušavao, testirao. On za naše srce, naša prsa, ono što krijemo i što na javu iznosimo, molim ga tebareke teala da ono što u dušama svojim nosimo nikako ne bude suprotno i drugčije od onoga što ljudima prikazujemo. Molim ga da nas samo kao muvehide, postojane, ispravne, iskrene i istrajne, poživi u smrti i proživje. Molim Allaha da pomogne onima koji su iskušani suđenjima, hapšenjima, da oslobodi muslimane koji su zarobljeni, da pomogne njihovim porodicama, da im da sabora, da im da opskrbe, da im da da se što pre sretnu sa svojim voljenima. Amin. I da učvrsti, kažem još jednom, sve nas, one koji su već iskušani, one koje to čeka. Amin. Wa qulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.